Dobojski gradonačelnik izrazio je zahvalnost ljekarima na požrtvovanosti u radu u proteklih godinu i pol dana koliko traje pandemija izazvana virusom korona. Dobrom organizacijom i svojom stručnošću ljekari u Dobojskom domu zdravlja uspjeli su da pruže adekvatnu uslugu pacijentima kojima je bila neophodna pomoć u tim teškim trenucima. Imamo znači otvorenu i ambulantu koja je neposredno blizu, da kažem, doma zdravlja, koja je odvojena, koja ne ugrožava ostale procese rada u domu zdravlja, i svakako da je to zahvaljujući organizaciji upravo ovih ljudi koji su se dobro organizovali, koji evo već godinu i dva, tri mjeseca se bore sa samom pandemijom. Novu bolest u Dobojskom domu zdravlja su na vrijeme prepoznali te su svoj rad u relativno kratkom roku prilagodili novonastaloj situaciji, kako bi olakšali kolegama na sekundarnom nivou u vrijeme kada su njihovi kapaciteti bivali popunjeni. Dom zdravlja je preuzimao na sebe pacijente sa blažom i srednje teškom kliničkom slikom. Tako su naši rukovodioci u našoj zdravstvenoj ustanovi još prije godinu i pol dana na samom početku pandemije zajedno sa gradskom upravom, koje se neizmjerno zahvaljujemo ovaj put, obezbijedili adekvatan prostor za rad, obezbijedili dovoljnu količinu zaštitne opreme i obezbijedili dijagnostička sredstva koja su neophodna za postavljanje dijagnoze ove teške bolesti. COVID-19 doveo je do toga da jedan medicinar mora biti prisutan na više frontova. Upravo je to bio najveći izazov tokom pandemije. Najveći izazov je bilo upravo to, znači rad na većem broju frontova, ali ova situacija je pokazala da dobra organizacija, dobra koordinacija na nivou službe, na nivou same zdravstvene ustanove omogućava da primarna zdravstvena zaštita upravo zauzme tu ulogu koju ima, znači da bude temelj zdravstvene zaštite i zdravstvenog sistema u cjelini. Želim da kažem da trenutno svi ljekari, da smo prošli kroz jedan težak period i još uvijek prolazimo, ali zaista sam ponosna što sam dio tima Doma zdravlja u Doboju i zaista smo bili organizovani onako na visokom nivou što se tiče pružanja usluga našim pacijentima. 19. maj je Dan ljekara porodične medicine. Ove godine tema je Gradimo budućnost sa porodičnim ljekarima.